Subotica krajem septembra tradicionalno postaje epicentar umetnosti za decu. 24. Međunarodni festival pozorišta za decu i ove godine je okupio umetnike i pozorišne stručnjake iz više od 30 zemalja koji su učestvovali u različitim programskim segmentima. U takmičarskom programu su predstavljene najrelevantnije predstave za decu iz celog sveta, a za 9. Međunarodni forum za istraživanje pozorišne umetnosti za decu i mlade vladalo je posebno veliko interesovanje. 19 naučnika, profesora univerziteta, reditelja i drugog profila od dalekih Meksika, Čilea, Indije, Rusije, zemalja u okruženju, naučnih radnika iz Srbije, učestvuju na ovom trodnevnom međunarodnom naučnom forumu na temu čitanje dramskog teksta za decu. Oni dolaze na ovaj festival, kako i pozorište, tako i oni, ne pod baš najpovoljnijim uslovima za njih. Da bih bio jasniji, oni sami plaćaju sve putne troškove i mi to cijenimo. Publika je na festivalu imala priliku da pogleda raznovrsan pregled predstava za decu iz celog sveta, kao i sjajne predstave iz regiona. Tu su i brojne izložbe, izložba pozorišta iz prijateljskog grada Kluža, predstavljanje njihovog festivala trajanja 19 godina. Imali smo tu čast da naš festival predstavimo u Alba Iuli i u Klužu. Fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu 10 godina trajanja te saradnje. I ono što smo mi našli kao jedan model da uključimo mlade ljudi, mlađu generaciju, prije svega oni koji imaju znanja, koji imaju talenta, to su studenti 4. godine fakulteta pod vođstvom profesora Zdravka Mićanovića i to je njihov diplomski rad na temu izazova Međunarodnog festivala pozorišta u Subotici. Od 2006. festival se pojavljuje kao izdavač prvih prevoda knjiga od velikog značaja za lutkarstvo i pozorišnu umetnost za decu. Objavljeno je više od 20 knjiga, a između ostalih i 3 knjige profesora doktora Henrika Jurkovskog, danas najznačajnijeg imena u svetskoj nauci o lutkarstvu. Vredno je pomenuti dobitnike za nagrade za životno djelo koje ovaj festival dodeljuje. To je profesor doktor Boris Goldovski, koji je svojim knjigama, svojim istraživanjima i svojim prisustvom na našem festivalu zadužio svjetsku dramaturgiju, a i sam naš festival. Istaknuti srpski pedagog Ljubica Ristić-Beljanski i ona je zaslužno stala u red takvih istaknutih ličnosti kao što su do sada bili Henrik Jurkovski, Jozef Krofta, Albrecht Rozer, Srboljub Luve Stanković i drugi poznati svjetski stvaraoci. Poslednjeg dana festivala dodeljene su i nagrade. Grand Prix festivala za najbolju predstavu u celini žiri je dodelio predstavi Povest o ikonopiscu Dionisiju u režiji Olega Žugžde i izvođenju Vologdskog regionalnog pozorišta lutaka Teremok iz Rusije, dok je nagrada za najbolju režiju dodeljena Peteru Paliku za režiju predstave Začarani u Gavranove u izvođenju Bratislavskog pozorišta lutaka iz Slovačke. Ono što svakako jeste vrednost, ne samo za Suboticu, nego mislim za kulturu Srbije, da smo do sada preko 50 raznih jezika, raznih kultura, ono što zbližava narode na raznim jezicima, predstavili na ovom festivalu i s pravom mogu reći sa ponosom da je Međunarodni festival pozorišta djece u Subotici pravi ambasador srpske kulture u celini. 24. Međunarodni festival pozorišta za decu iz Subotice održan je pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Autonomne pokrajine Vojvodine i grada Subotice. Festival su finansijski podržali delegacije Evropske unije u Republici Srbiji i EU Infocentar.